Ovo je Srbija. Ovo je Beograd. Beograd je glavni grad Srbije. Ovo je Novi Sad. Novi Sad je kulturna prestonica Srbije. Beograd ima oko 2 miliona stanovnika. Novi Sad ima oko 350.000 stanovnika. U cijeloj Srbiji živi oko 6 miliona i 500.000 ljudi. Srbi govore srpski jezik. Također, dobro znaju engleski jezik. Starija generacija često zna ruski jezik. Ovo je Srbija. Ovo je Beograd. Beograd je glavni grad Srbije. Ovo je Novi Sad. Novi Sad je kulturna prestonica Srbije. Beograd ima oko 2 miliona stanovnika. Novi Sad ima oko 350.000 stanovnika. U cijeloj Srbiji živi oko 6 miliona i 500.000 ljudi. Srbi govore srpski jezik. Također, dobro znaju engleski jezik. Starija generacija često zna ruski jezik. Ovo je Srbija. U Srbiji žive Srbi. Ovo je Miloš. Miloš je Srbin. Ovo je Vesna. Vesna je Srpkinja. Miloš i Vesna su Srbi. Miloš živi u Beogradu. Vesna živi u Novom Sadu. Miloš vozi auto. Vesna vozi bicikl. Također, oni se voze autobusom. Miloš govori engleski jezik. Vesna govori ruski jezik. Oboje govore srpski jezik. Srbi vole pse. Miloš ima velikog crnog psa. Vesna ima malog belog psa. Ovo je Srbija. U Srbiji žive Srbi. Ovo je Miloš. Miloš je Srbin. Ovo je Vesna. Vesna je Srpkinja. Miloš i Vesna su Srbi. Miloš živi u Beogradu. Vesna živi u Novom Sadu. Miloš vozi auto. Vesna vozi bicikl. Također, oni se voze autobusom. Miloš govori engleski jezik. Vesna govori ruski jezik. Oboje govore srpski jezik. Srbi vole pse. Miloš ima velikog crnog psa. Vesna ima malog belog psa. Ovo je Srbija. Ovo je Beograd. Beograd je glavni grad Srbije. Ovo je Novi Sad. Novi Sad je kulturna prestonica Srbije. Beograd ima oko 2 miliona stanovnika. Novi Sad ima oko 350.000 stanovnika. U cijeloj Srbiji živi oko 6 miliona i 500.000 ljudi. Srbi govore srpski jezik. Također, dobro znaju engleski jezik. Starija generacija često zna ruski jezik. Ovo je Srbija. U Srbiji žive Srbi. Ovo je Miloš. Miloš je Srbin. Ovo je Vesna. Vesna je Srpkinja. Miloš i Vesna su Srbi. Miloš živi u Beogradu. Vesna živi u Novom Sadu. Miloš vozi auto. Vesna vozi bicikl. Također, oni se voze autobusom. Miloš govori engleski jezik. Vesna govori ruski jezik. Oboje govore srpski jezik. Srbi vole pse. Miloš ima velikog crnog psa. Vesna ima malog belog psa.